Veš mašina je još jedan od uređaja bez kojih se ne može i koji se često uključuje, pa je zato važno da znamo koliko struje troši na mesečnom nivou. Domaćice najčešće peru beli veš na 90 stepeni, tačnije na iskubavanju, dok se šareni često pere na 60, a oni osjetljivi na 40. Svi smo godinama verovali da veća temperatura troši više struje, te smo se ustezali da uključujemo iskubavanje. Ako smo to i radili, bilo je u periodu jeftine struje. Međutim, naučnici s univerziteta Newcastle su dokazali da program osetljivog pranja može trošiti najviše vode i energije, zbog čega je važno razmotriti ovu činjenicu prilikom odabira programa pranja veša. Studija je pokazala da se tokom osetljivog pranja oslobađa značajna količina mikrovlakana iz polietarskih tkanina, što rezultira većim potrošnjom vode i električne energije. Stručnjaci ističu da veš mašinu treba da se koristi na odgovarajućim temperaturama kako bi se smanjio uticaj na životnu sredinu. Naprimjer, tkanine poput pamuka, polijestera, džinsa, lana, jednom reču šareni veš najčešće pere na temperaturi od 40 stepeni. Važno je imati na umu da pranje veša na ovoj temperaturi troši dvostruko više energije od pranja na 30 stepeni. U pitanju je samo 10 stepeni razlike, što neće značajno uticati na samo pranje, a ušteda je ogromna. Za peškirje posteljinu preporučljivo je koristiti program pranja na 60 stepeni kako bi se uštedjela struje voda. Iskuvavanje na 90 stepeni upotrebljava se kod izrazito zaprljenog belog veša ili prilikom pranja bebine odeće koje mora da bude temeljno očišćena, a za sve ostalo je sasvim dovoljno pranje na 60 stepeni.